U Banja Luci smo posjetili kompozitora Davida Mastikosu koji se priprema na put u Francusku na prestižnu muzičku akademiju u Velkrozu, jednu od najznačajnijih institucija za afirmaciju mladih autora. Zahvaljujući dobrim preporukama, nadareni Banja Lučanin je drugi put osigurao učešće na ovoj akademiji gdje ima mogućnost vrhunskog usavršavanja. Prvi put je to bilo 2013. a početkom ove godine u Parizu se sastao sa mentorima pred kojima će u julu premijerno izvesti kompoziciju koju je u međuvremenu napisao. Ove godine sam prošao na usavršavanje među 7 kompozitora, a selekciju je vršio Bruno Mantovani, koji je trenutno na čelu Nacionalnog konzervatorijuma za muziku u Parizu. Bruno Mantovani istakao da je moja muzika bila kompletno drugačija od svega što je stiglo na taj konkurs za masterclass i da je naprosto htio da me upozna i da shvati iz kakve ja sredine dolazim, kakvu muziku pišem i kako razmišljam. Ono što bih istaknuo nakon prve posjete Parizu i susreta sa svim tim kompozitorom jeste da sam možda na neki način shvatio koliko cijenim ono odakle potičem i sa kakvom muzikom dolazim iz Bosne i Hercegovine. Odlasci na usavršavanje za mladog kompozitora prvenstveno su prilika da se ostvare sjajni kontakti sa različitim ansamblima, da se upoznaju profesori i da se stekne neka slika o savremenim umjetničkim tendencijama i estetikom muzike koja je trenutno vlada na svjetskoj umjetničkoj sceni. Pričati o savremenoj umjetničkoj sceni u našoj zemlji nije baš lako i nemamo mnogo toga da kažemo jer je ona u povoju. U narednom periodu me očekuje zaista mnogo koncerata. U maju me očekuje koncert u Istanbulu, u Turskoj, gdje očekuju moj dolazak, koji je još uvijek neizvjestan i koji nisam potvrdio. Nakon toga me očekuje sjajan festival Alba Nova u Belgiji, gdje će moja kompozicija Rekonstrukcija biti premijerno izvedena u Belgiji. Međutim, i za taj festival su potrebna određena financijska sredstva. Također očekuje me koncert u Beču, koju organizuje naša sjajna mlada violistkinja Andreja Nikolić. I ono što je najznačajnije možda za mene jeste premijera u Nici sa ansamblom koji organizuje Bruno Mantovani, gdje će se u kapeli koja je napravljena u 14. vijeku u jednom selu pored Nice, Vilkroz, gdje se nalazi akademija, sjedište akademije, premijerno izvesti moja kompozicija.